Mi smo i posljednjeg dana stare godine imali opštinsko veće i imali smo potrebu da par tačaka dnevnog reda danas usvojimo iz razloga što, kažem, to je nešto što je predviđeno za ovu kalendarsku godinu. Između ostalog, znači, bila je dodela sredstava iz Fonda za sport, znači na predlog Komisije za sport koju imamo u okviru, znači, našeg organa. Mi smo utvrdili kvote, odnosno sredstva koja su pojedini klubovi koja su opredeljena za narednu godinu takmičarsku pojedinim klubovima. Osim ove tačke dnevnog reda, imali smo, s obzirom da od 1. januara u skladu sa ranije donetim odlukama vezanim za koncesiju u oblasti javnog prevoza na teritoriju opštine Šid, gde je Šid Ekspres kao prevoznik određen da obavlja taj prevoz u narednih 5 godina, opštinsko veće je utvrdilo cenovnik po kome će se vršiti taj prevoz. Znači, u odnosu na ovo što je do sada bilo, a kažem, godinama se ti iznosi cena nisu menjali, 5% je neko povećanje i mi smatramo da to neće uticati nešto mnogo na standard naših građana. Osim ove dve tačke, došlo je do promene poverenika za izbjeglice, znači dosadašnji poverenik za izbjeglice Dejan Kojić je razrešen te dužnosti iz zdravstvenih razloga, a kaže, novi poverenik je Nebojša Ilić, koji je isto tako u jednom periodu već te poslove obavljao. Ja bih na kraju svim našim, znači, građanima, ujedno i vašim slušalcima i gledalcima, čestitao novu godinu.